Prepoznavši probleme skupina domaćih znanstvenika i poduzetnika inovativnom tehnologijom novih pogonskih motora za putničke brodove i luksuzne jahte, pokušat će promijeniti odnos prema ekologiji. No, za sad veće narudžbe za novi motor stiču samo iz inozemstva. Anja Šeparović. Truo je ronuo nekad luksuzni putnički brod Visna dok u Puli čeka rekonstrukciju. Za nekoliko mjeseci trebao bi osvanuti u novom ruhu mega jahte. No jedinstven u svijetu bit će i po elektromotoru koji do sad nije korišten za pogon jahti. Prednosti su mu goleme. To je recimo nešto zadnje što je proizvedeno na način da znači zadovoljava najviše ekološke norme, znači po pitanju svega, znači od emisije, plinova, buke, vibracija, sve ono znači što je bitno. Računa se znači na zelenu markicu registra brodova. Riječ je o stroju spermata koje je pune 4 godine razvijao tim isključivo domaćih znanstvenika. Strojevi sa permanentnim magnetima zapravo u rotoru imaju ugrađene magnete, a ne zavoje kao što ćete vidjeti u klasičnim strojevima. Takvi strojevi generiraju moment na osovini svog stroja, znači interaktivno djelovanje magnetskog polja i kojeg stvarate u statoru i magnetskog polja samih magneta. Takvi su motori učinkovitiji, ekološki prihvatljiviji, ali i sigurniji. Naime, čak i u slučaju kvara mogu raditi sa smanjenom snagom i dovesti brod do cilja. Cijena im je do 30% viša u odnosu na klasične motore, a proizvode se u Kini. Mi smo se koncentrirali na domaće snage u razvoju, koncentrirali smo se na kvalitetnu proizvodnost u Kini, pokretanje tvornice u Kini, smo se na marketinške sposobnosti američkih firmi. Tržište za ovakav motor je golemo, od teške industrije do transporta. Do sada su se takvi motori koristili samo za pokretanje tankera i nosača aviona.